Povodom proslave 31. godine postojanja i uspješnog rada, rektor Univerziteta u Istočnom Sarajevu Milan Kulić istakao je da već tri decenije zajedno rastu Republika Srpska, grad Istočno Sarajevo i njegov univerzitet i predstavljaju simbol istrajnosti i vjere našeg naroda u Srpsku. Kulić je izrazio zadovoljstvo što je univerzitet izrastao u ozbiljnu visokoškolsku ustanovu na ovim prostorima, a i šire, i naglasio da je akademska godina koja se završava bila veoma uspješna za univerzitet, uzimajući u obzir rezultate koji su postignuti. Ja ću krenuti možda sa otvaranjem Instituta istorijskih nauka. Ja mislim da je to jako važna organizacijona jedinica, odnosno članica univerziteta u Istočnom Sarajevu. Ove godine smo upisali prvu generaciju studenata stomatologije koji će slušati nastavu na engleskom jeziku, pored studijskog programa medicina koji to već rade u prethodne tri godine. Elektrotehnički fakultet također je na tom putu i očekujemo upis prve generacije studenata na elektrotehnički fakultet koji će slušati nastavu na engleskom jeziku. Ono na što smo posebno ponosni je da smo upisali prvu generaciju studenata koji slušaju nastavu na ruskom jeziku, na muzičkoj akademiji, odnosno studijskom programu, vokalno-instrumentalni. Kad su u pitanju međunarodne rang liste univerziteta, evo u ovoj posljednjoj godini od 14. septembra prošle godine napredovali smo za 218 mjesta i zadržali treće mjesto od univerziteta u Bosni i Hercegovini, posle univerziteta u Sarajevu i univerziteta u Banja Luci. Zaista mislim da nam je tu i mjesto. Ono što je posebno važno i na što smo posebni, jedini smo, odnosno i prvi smo univerzitet u Bosni i Hercegovini koji se nalazi na SCI-MAGO rang listi, koja je izuzetno relevantna po mom mišljenju, možda relevantnija nego Webometrics rang lista univerziteta. Moram da istaknem da smo ove godine postali i članice Euroazijske asocijacije univerziteta. To je za nas jako važno, pored Evropske asocijacije univerziteta, znači postali smo članice Euroazijske asocijacije univerziteta. Dva naša profesora su i ove godine među 2% citiranih profesora u svijetu. To je profesorka Maksimović sa elektrotehničkog fakulteta i profesor Stević sa saobraćajnog fakulteta. Ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Republike Srpske Željko Budimir izjavio je da univerzitet u Istočnom Sarajevu stalno napreduje i da je jedan od dva stuba visokog obrazovanja u Srpskoj. 31 godina ovoga univerziteta pokazuje da je univerzitet napredovao od teških ratnih godina do danas kada dobro rangira i na svjetskim listama, i ovo je univerzitet koji generalno stalno napreduje. Naravno, mi se susrećemo s ozbiljnim problemima u visokom obrazovanju koje ne zaobilaze i ovaj univerzitet. Vlada pomaže s čitavim jednim setom strateških dokumenata i zakona, s druge strane konstantno ulažemo u investicione i infrastrukturne projekte na ovome univerzitetu. U ovome trenutku radimo na projektu završetka muzičke akademije i rektorata, završetka studentskog centra ovdje u Lukavici i radimo na fakultetu za fizičko vaspitanje i sport. Znači, prilike nekih 17 miliona dajemo od 2018. do danas u ove infrastrukturne projekte. Tako da to je jedan posticaj vlade, konstantno ulaganje, stalna prisutnost, posebno za jedan univerzitet koji je specifičan, zato što je smješten u 10 gradova kao što je univerzitet u Istočnom Sarajevu. Mi smatramo da trebamo nastaviti da radimo i da dalje ulažemo i napređujemo univerzitet u Istočnom Sarajevu. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić rekao je da je Istočno Sarajevo jedan organizam, čiji su krvotok ljudi, stanovnici grada, a kičma univerzitet sa svim svojim fakultetima. Bez obzira na neko izazovno vrijeme koje se odnosi na broj studenata, drago mi je da sam ove godine dobio informacije da se taj broj upisanih studenata na fakultete Univerziteta u Istočnom Sarajevu stabilizovao, da je čak u nekom procentu i bolji nego što je to prethodne godine, što pokazuje da ljudi koji su promovisali ono što prenose studentima, to je njihovo znanje, su odradili dobar dio svog posla i da su studenti ipak prepoznali da su fakulteti Univerziteta u Istočnom Sarajevu u jednoj dobroj poziciji.
prilogu tome idu i liste, svjetske liste koje kažu da je univerzitet u Istočnom Sarajevu posle Sarajevskog univerziteta najbolje rangiran u cijeloj Bosni i Hercegovini i to govori o tome koliko su se rektor, njegov tim, dekani, profesori i svi zajedno na univerzitetu trudili. Nama u Istočnom Sarajevu mi imamo različitih mišljenja o mnogo stvari. Generalno, opšti nam interes razvoja Istočnog Sarajeva, na taj razvoj drugačije gledamo. Ne, međutim, postoji jedna institucija i njen razvoj, a to je univerzitet u Istočnom Sarajevu, na kojem gledamo potpuno zajednički, potpuno identično i uvijek svi mi koji se bavimo javnim poslom u gradu Istočnom Sarajevu stremimo ka tome da univerzitet u Istočnom Sarajevu bude što snažniji i jači, jer to znači snažniji i jači grad Istočnom Sarajevu. Na svečanoj akademiji uručena su priznanja pojedincima koji su u proteklom periodu pomogli razvoju univerziteta, a jedan od njih je i Nikola Spajić, asistent na Pravoslavnom bogoslovskom fakultetu Sveti Vasilije Ostroški u Foči, koji je poručio da se svaki trud i rad isplati. Trenutno sam sada u Foči, naravno imam podstrek da dalje napredujem samim tim što sam još na ovoj funkciji kao asistent i samim time mi moramo da napredujemo, da se trudimo i vidim sebe u akademskom osoblju. Dalje svoje napredovanje bih posvetio upravo svome fakultetu. Naravno, tu će uvijek biti i neki odlasci na usavršavanja u inostranstvo, ali mi smo ipak ovdje začeli svoje sjeme nauke i drago mi je ako tu i ostanem. Obilježavanju 31. godine uspješnog rada i postojanja univerziteta u Istočnom Sarajevu prisustvovale su brojne zvanice iz javnog i političkog života u Republici Srpskoj, predstavnici Srpske pravoslavne crkve te diplomatskog kora.